Sa dve vezane pobede u prethodna dva kola, fudbaleri kluba Malog fudbala Raška došli su u situaciju da utakmicu protiv Ratnika iz Šapca budu u ulozi favorita. U 16. kolu druge futsal lige grupa Zapad, futsaleri Raške dočekuju ekipu Bela Torres, gde će pokušati da nastave niz pobeda. Sa zimskim pojačanjima Raščani mogu da se nadaju dobrim igrama, a imaće šansu da se Šapčanima revanširaju za jesenji poraz i nastave put ka sredini tabele. U prvom delu ekipa Bela Torres slavila je sa 7:2 i trenutno zauzima 8. poziciju na tabeli sa 18 osvojenih bodova. Futsaleri našeg tima su i dalje pretposljednji na tabeli sa 10 bodova. Utakmica između kluba Malog fudbala Raška i kluba Malog fudbala Bela Torres iz Šapca na programu je u nedelju u sportskoj hali i počinje u 18 časova. Košarkaše Bana ovog vikenda očekuje neugodno gostovanje u Kosovskoj Mitrovici protiv tima koji je u gornjem delu tabele. U 18. kolu druge srpske lige grupa Zapad Raščani će snage odmeriti sa domaćom Trepčom. Meč se igra u nedelju od 20 časova. Odbojkašice oba naša kluba na teren će u subotu kada će odigrati susrete u okviru 12. kola međuregionalne lige. Odbojkašice Bana igraće na svom terenu na kome će ugostiti ekipu Volej Star Junior. Novopazarke su u samom vrhu prvenstvene tabele. Trenutno su lideri na tabeli sa samo jednim porazom. Raščanke na drugoj strani su pete sa 4 trijumfa. Subotnja utakmica u sportskoj hali u Raški počinje u 11 sati. Sad kasnije, ali u Zubinom potoku, na teren će i odbojkašice Raške. U derbiju Začelja snage će odmeriti sa ekipom Mokre Gore. Fudbaleri Bana, Rudara i Granita ovog vikenda imaće posljednje provere pred nastavak sezona u svojim ligama. Generalku pred prolećni deo prvenstva u zoni Morava fudbaleri Bana imaće u subotu u Kraljevu, kada će se sastati sa domaćom Slogom, također članom zonske lige. Utakmica počinje u 12 sati. Fudbaleri Rudara za vikend će dva puta na teren. Danas popodne u Leposaviću sastaće se sa Ibrom, dok je za nedelju zakazana generalna provera pred nastavak obaveza u Ligi Raškog okruga fudbalera Rudara, ali i Granita. U Jošaničkoj banji snage će odmeriti Granit i Rudar, a meč počinje u 15 časova.